Za nešto malo više od sat vremena Skupština opštine Stanarije ekspresno je obradila i usvojila 19 tačaka dnevnog reda, među kojima i program podsticaja poljoprivredne proizvodnje u 2017. godini, za šta je izdvojeno 200.000 maraka. Na prijedlog Socijalističke partije u poljoprivredne podsticaje uvrštena i nabavka aparata za mužnju krava. Prilikom rada na terenu došli smo do informacija da građanima naše opštine potreban je taj aparat. U klubu SDS-a imali su zamjerku na odrednicu ko može da ostvari podsticaj za jesenju sjetvu, navodeći da ukoliko neko sa kućne liste ima neka primanja, ne može ostvariti podsticaj, i kažu da će se zalagati da se ta odrednica promijeni. Penzioner koji ima 170 maraka, tebe pravi stavku ako ti obrađuješ 5 hektara zemlje i ispunio sve uslove, samo zbog tih 170 maraka da bude jedna prepreka smetnja da ne ostvariš taj podsticaj. Načelnik opštine Stanari Dušan Panić kaže da su podsticaj u poljoprivredi na nivou prošlogodišnjih i dodaje da se dio tih podsticaja realizuje i kroz program subvencija za zapošljavanje i samozapošljavanje, za što je u protekloj godini izdvojeno 150.000 maraka, iako kaže nisu u potpunosti zadovoljni s tim. Ove godine sigurno po rebalansu da će biti više sredstava i sa ovih 100.000, da po rebalansu nadam se najmanje 50%, ako neće biti 100%, da bi krenuli u ovu aktivnosti. Izmene po pitanju programa, ovo samo zapošljavanje i zapošljavanju, morali smo uskladiti, jer dolazi do preklapanja kad je u pitanju poljoprivreda, kad je u pitanju zanatsko-preduzetničke djelatnosti, i to je naišlo na odjek i vidimo da su odbornici itekako učestvovali, dali su sugestije i mišljenje, i to je uvaženo i to će ići u realizaciju. Odbornici Socijalističke partije predložili su Skupštini da za iduću sjednicu pripremi prijedlog za osnivanje javne ustanove Centar za socijalni rad. Sami smo čuli danas da imamo preko 400 slučajeva socijalne zaštite, pri čemu moramo u što kraćem periodu osnovati tu ustanovu. Čuli ste i da sam predlagač kaže da lokalne zajednice imaju obavezu do 2017. a opravdano je, nema opštine gdje nije socijalna situacija u smislu tome nezaposleni i ljudi koji ostvaruju subvenciju po pitanju socijalne zaštite, tako da je to jedno od opravdanih pitanja osnivanje javne ustanove Centra za socijalni rad. Skupština opštine Stanari uputila i nacrt statuta opštine u javnu raspravu. Usvojena je odluka o raspisivanju izbora za savjet mjesnih zajednica koji će biti održani vjerovatno polovinom maja. Usvojeni su izvještaji o radu javnih preduzeća, Ekosfera, Centar za kulturu i sportsko-turističke organizacije, odluka o osnivanju Agencije za razvoj, te odluka o izradi akcionog plana i strategije razvoja opštine Stanari za period 2018-2028. godina, kao i odluka o uslovima držanja domaćih životinja na području opštine Stanari.